Rvači Spartaka osvojili su treće mesto i bronzenu medalju na finalnom turniru Rvačke lige play-offa. Titulu prvaka osvojio je rvački klub Partizan. Futbaleri Spartak Zlatibor Vode osvojenim bodom protiv Metalca i dalje su na petom mestu Jelene Super lige sa osvojenih 20 bodova. Košarkašice Spartaka u utakmici 8. kola prve lige izgubile su u Vršcu. Ekipa Hemofarma pobedila je rezultatom 96:61. Košarkaši Spartaka i dalje bez poraza u okviru Srpske lige. U utakmici 9. kola Veternik Spartak 73:86. U 13. kolu druge savezne rukometne lige igrači Spartak Vojputa igrali su nerešeno na gostovanju u Žablju 29:29. Hokejaši Spartaka u prvom kolu prve lige pobedili su ekipu Crvene zvezde rezultatom 3:0. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak u okviru 10. kola prve lige Srbije pobedile su ekipu Fortune iz Kragujevca rezultatom 5:1. Takmičari plivačkog kluba Spartak učestvovali su na mitingu u Sloveniji. Takmičenje u Kranju je jedno od najjačih mitinga u ovom delu Evrope. Na mitingu je učestvovalo preko 500 takmičara iz Nemačke, Mađarske, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije i Srbije. Jedini predstavnici Srbije bili su plivači Spartaka koji su dostojno predstavljali Srbiju osvojivši 3 medalje, 2 zlatne i 1 bronzanu. Za ekipu Spartaka nastupalo je 6 plivača. Najuspešniji je bio Bojan Rašković, osvojivši 2 zlatne medalje.